Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za poslednji radni dan tekuće sedmice. Ja sam Bojan Živković. Od juče zvanično, kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, nema restrikcija u vodosnabdevanju u Smederevskoj Palanci. Nadležni iz Vodovoda kažu da je dotok vode do postrojenja za preradu dovoljan da čitav grad i okolna sela budu uredno snabdevena vodom tokom 24 sata. To je omogućeno zahvaljujući projektu revitalizacije bunara na izvorištima u Trnovču i Smederevskoj Palanci. A Udruženje ratnih dobrovoljaca od 1912. do 1918. godine, njihovi potomaka i poštovalaca, organizuje postavljanje spomen obeležija u Palanci francuskim i srpskim pilotima u Prvom svetskom ratu. Spomen obeležije je postavljeno u parku kod osnovne škole Hero Ivan Muker, a svečano otkrivanje zakazano je za sutra, 12. septembar, u 9 časova. Očekuje se prisustvo predstavnika ambasada brojnih zemalja, predstavnika državnih institucija, vlade Srbije, Skupštine Republike Srbije i Ministarstva odbrane, prestolonaslednika Aleksandra Karađorđevića sa porodicom i drugih uglednih zvanica. Tom prilikom biće i priređen prigodan program. Nacionalna služba zapošljavanja raspisala je javni konkurs za organizovanje i sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica. Na teritoriji opštine Smederevska Palanka, filijala NZS-a iz Smedereva, je raspisala konkurs za projekat čišćenje i uređenje prostora oko jezera Kudreč. Na ovom konkursu prijavila se firma Palanka Promet iz našeg grada, koja je dobila ove poslove, i 7 lica sa evidencije službe obavljaju poslove uređenja i sređivanja prostora oko jezera Kudreč. Rok za završetak radova je 3 meseca. Održana je redovna izborna skupština opštinskog odbora Srpskog pokreta obnove u Smederevskoj Palanci. Naredni četvorogodišnji mandat na funkciju predsednika stranke, koja je i u vladajućoj koaliciji u našoj opštini, dobio je dosadašnji čelnik stranke Dobrica Jozić. Prelazimo na informacije iz opštine Topola. Večeras u ovom gradu, organizaciji kulturnog centra i pod pokroviteljstvom opštine, počinje festival duodrame. Prva predstava koja će biti izvedena je Mali bračni zločin. Igraju Nela Mihajlović i Boris Pingović. Večeras je svečano otvaranje festivala, a među gostima je i Vida Ognjenović, koja bi trebalo da otvori festival duodrame. Informacije iz kulture iz Smederevske Palanke. Večeras u 20 časova na sceni gradskog pozorišta reprizno će biti izvedena predstava omladinske scene Ratko i Julijana. Početak je zakazan za 20 časova, a sutra u isto vreme na redu je i stand-up komedija. Ulaznice za ovom sutrašnjom manifestaciju mogu se kupiti na biletarnici kulturnog centra. Informacije iz sporta. Nastavlja se fudbalski vikend. U 5. kolu zonske lige grupa Dunav, fudbaleri Jasenice 1911 gostuju Žabarima, gde će se u nedelju sastati sa domaćom ekipom Borca. Fudbaleri Morave iz Velike Plane u subotu na svom stadionu dočekuju Slogu iz Batočine. Oba meča počinju u 16 časova. I danas je kišovit i tmuran dan na teritoriji čitave Srbije. Za sutra meteorolozi prognoziraju razvedravanje, kao i za nedelju očekuju se porast temperature i više sunčanih intervala. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji.